Lav živi u savani. Hajde da nađemo lava. Hajde da stavimo lava. Lav. Idemo props. Tako. I tražimo. Ale šta radi Rex? Spava. Pa spava. A šta ima tu još? Che altri animali? Koje su ovo životinje tu? Šta možemo da vidimo che possiamo vedere? Koje životinje su ovo? Žirafa. Dobro, ali šta je ovo na slici? Adesso in fotografia che possiamo vedere? Slon. Ok, a hoćemo da stavimo još neku životinju. Mettiamo altre animali, može? Da. Koju životinju? Ajde, žirafu da stavimo. Dobro, koliko žirafe? Jedna? Dve žirafe, dobro. Hajde da stavimo dve žirafe. I još jednu. Dobro. Četiri lav. A, četiri lava. Dobro. I svi lavovi spavaju. Oni spavaju. Da. Dobro, super. Ok. Reka. Vidiš? Reka. Hajde da stavimo reku. Koju želiš? Gde može da pije vodu? Da stavimo... Aha, hoćemo tu? Hajde. Scena. Dobro, hajde da stavimo Reksa. Da stavimo Reksa da pije vodu. Rex je žedan. On hoće da pije vodu. Vuole bere acqua. Hoće da pije vodu. Šta kaže Rex? Che dice Rex? Šta on kaže? Rex kaže, baš sam žedan. Facciamo un text. E scriviamo in cirilica, baš sam žedan. Baš sam žedan. Baš. Tako, bravo, to je š. Baš sam žedan. Sam žedan. Žedan. Tako, eto ga ž. Žedan. Tako je. Baš sam žedan. Baš sam žedan. Questo dice Rex. Ok? Šta je ovo? Šta je to? Mostro. Čudovište. Čudovište, diciamo. Čudovište. Diciamo insieme čudovište. Sì? Čudovište.